Od 18. do 20. avgusta u selu Topli do se četvrti festival Slobodnih reka i planina. Prvog dana trajanja festivala biće predstavljena bista Dimitrija Mladenovića Mite Gage, koja će posle renoviranja zgrade u selu biti postavljena u Muzeju života staroplaninskog čoveka. Biće prikazan i film Do dole o životu toplodolaca. Biće predstavljen i projekat Toplodolska razglednica gde posetioci preko QR koda na karti koja je postavljena na ulazu u selo mogu da vide istoriju Toplog dola i Stare planine. Tu je knjiga Davora Lazarevića koju ćemo također predstaviti nače kolege, dakle i direktora Istorijskog arhiva u Pirotu, koja nosi naziv predsjednici Pirotskih opština, ali i pored tih, da kažem, projekata naravno imamo zabavni, bogat program. Imamo tradicionalno čuvare tradicije i Dušana Antića, fenomenalnog frulaša i njegov band koji će zapravit, zabaviti i toplodolce i, i goste pod radnim nazivom, nazivom Kolce za toplodolce i tu su i naši drugi muzičari i dramski umetnici koji će obogatiti program. Isteko bi još Zorana Sve Jovanovića koji tradicionalno dolazi i zabavlja naše goste sa njegovim bogatim repertuarom na gitari, uz vatru i tako dalje. U subotu 19. augusta biće organizovane planinske ture do toplodolskih vodopada, spuštanje u prirodnom toboganu, kovani dol i kupanje u rekama, drugog festivalskog dana i brojne druge aktivnosti. Imamo opet promociju knjige koja se zove Kozi i ustanak, posvećen obdvrani reka, jedan roman Saše Mladenovića, književnika. Potom imamo monodramu Dragice Užareve, šta Anton zna o zabrani pušenja. Jedna vrsta komedije duhovite koje će zabaviti, nadam se, naše goste. U stvari, nesumnjem, pošto je Dragica vrlo kreativna osoba, to je njena autorska monodrama. Potom krećemo sa uh, programom koji je takmičarski, uslovno rečeno. To je, dakle, kao što mnogi gledoci već i znaju, ovo je već četvrti festival, biramo najlepšu fotografiju i najlepši kratki video sa srpskih planina. Uh, taj program će trajati nekih sat i po vremena. Najavljeno je i bratimljenje sa borcima za reke iz sela Dadinci. U nedelju je turnir u malom futbalu gde će snage odmeriti ekipe iz staroplaninskih sela i gosti iz Poljske, Italije, Dolova. Tradicionalno nedelja ujutro namenjena za najmlađe, Imamo dečju radionicu koji će voditi vajar Toma Komatina i njegova supruga Anđela Komatina koji inače imaju kreativne programe za decu, reč o vajarstvu, o slikarstvu i oni će praviti jednu tematsku dečju radionicu za njih. Potom će Srđan Cvetković, to jest ja, onima koji nisu videli izložbu u muzeji života staroplaninskog čoveka predstaviti i provesti ih kroz istoriju Toplog dola i ovaj, predstaviti svoju knjigu Kratka istorija stare planine i Toplog dola. Održavanje festivala osim toplodolaca i donatora pomogli su i grad Pirot, turistička organizacija Pirot i organizacija Mladi istraživači Srbije, čiji članovi volontiraju tokom trajanja festivala i pomažu meštanima toplog dola. Medijski sponsor festivala Slobodnih reka i planina je Televizija Pirot.